Odbornici iz Skupštine grada Bijeljina su na poslednjem skupštinskom zasedanju doneli zaključke o održavanju javnih rasprava o nacrtu rebalansa budžeta grada Bijeljina za 2018. i nacrtu gradskog budžeta za 2019. godinu. Prva od rasprava održana je za trezorske korisnike. Što se tiče rebalansa, dakle, mi ostajemo u okvirima ono što je Skupština prihvatila. Ona je prihvatila, dakle, nacrt odluke o rebalansu i tu je cirka 55 miliona na budžet, što je već iznijeto na Skupštini, već je poznato. I evo sad ćemo vidjeti šta kažu budžetski korisnici, da ne kažem jesu li zadovoljni, nisu, ili se očekuje nešto, da ne kažem, nešto novo s njihove strane. Kada je u pitanju budžet za narednu godinu, u predlogu stoji iznos od 47 miliona maraka. Sad pratimo ono što nam praktično vlada, odnosno Ministarstvo financija, preporučuje, jer mi smo dobili preporuke i za jedan i za drugi budžet, odnosno i za rebalans i za budžet za 2019. godinu. Mi smo ugradili te preporuke i oni su nam sugerisali da to bude do 5% može se povećati, jer se očekuje na tom makroekonomskom planu da je moguće povećati budžet u koji smo mi već implementirali negdje do 5% određenih sredstava, s tim što naravno oni ne daju povećavati plate bilo kome ko dobija plate iz budžeta ili ide preko trezora. Budžetska izdvajanja za srednje škole se godinama unazad nisu mijenjala, a izdvojena sredstva su namijenjena materijalnim troškovima od grijanja do školskog materijala i putnih troškova. Sredstva će ostati na obimu od prethodne godine i otprilike mi smo plan budžeta i formirali po tim uputama da to bude na nivou od prethodne godine. Ono što je činjenica da ta sredstva su nužno neophodna za funkcionisanje obrazovnih institucija i da bilo koje dalje umanjenje može stvarno dovesti u pitanje normalno odvijanje radnog procesa, i mi se nadamo da ćemo imati ovdje saradnju sa lokalnom upravom i da će eventualne probleme, evo tehnička škola recimo ima problem sa grijanjem, da ćemo otklanjati i pronalaziti sredstva da se ti problemi riješe. Nakon ove današnje, javna rasprava će u naredna dva dana biti održana i za korisnike granta kulture, fizičke kulture, udruženja, građane i predstavnike mjesnih zajednica.